I reče Gospod Mojsiju govoreći: Gle, pozvah po imenu Veselejla, sina Urije, sina Orova od plemena Judina, i napuni ga duha svetoga, mudrosti i razuma i znanja i svakakve veštine, da vešto izmišlja kako se što može načiniti od zlata i od srebra i od medi, da ume rezati kamenje i ukivati, da ume tesati drvo i svaki posao raditi. I evo udružih s njim Elijava, sina Ahisamahova, od plemena Danova, i svakomu veštom čoveku u srce dadoh veštinu da izrade sve što sam ti zapovedio. Šator od sastanka i kovčeg za svedočanstvo i zaklopac na nje, i sve sprave u šatoru, i sto i sprave njegove, i svećnjak čisti sa svim spravama njegovim, i oltar kadioni, i oltar za žrtvu paljenicu sa svim spravama njegovim, i umivaonicu i podnožje njezino, i haljine službene i svete haljine Aronu svešteniku i haljine sinovima njegovim da vrše službu svešteničku, i ulje pomazanja i kad mirisni za svetinju, sve neka načine onako kako sam ti zapovedio. I reče Gospod Mojsiju govoreći: A ti kaži sinovima Izraeljevim i reci: Ali subote moje čuvajte, jer je znak između mene i vas od kolena do kolena, da znate da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Čuvajte dakle subotu, jer vam je sveta. Ko bi oskrnavio da se pogubi? Jer ko bi god radio kakav posao u nju, istrebit će se ona duša iz naroda svojega. 6 dana neka se radi, a 7. je dan subota, odmor svet Gospodu. Ko bi god radio posao u dan subotni, da se pogubi. Zato će čuvati sinovi Izraeljevi, subotu praznujući subotu od kolena do kolena zavetom večnim. To je znak između mene i sinova Izraeljevih doveka, jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, a u 7. dan počinu i odmori se. I izgovorivši ovo Mojsiju na gori Sinajskoj, dade mu 2 ploče svedočanstva, ploče kamene pisane prstom Božijim.